Ako razmišljate da odmor provedete na nekoj luksuznoj destinaciji sa predivnim plažama, živopisnim morem, kvalitetnom uslugom gostoljubivih domaćina, a da ujedno letovanje obogatite kulturno-istorijskim sadržajem, Egipat je pravi izbor. Novi turooperator na našem tržištu, United Travel International, je specijalizovan za Egipat i u svojoj ponudi ima najveći izbor hotela u svim turističkim destinacijama u Egiptu, a organizuje sopstvene direktne čarter letove do Hurgade, Šarm el Šeika i Tabe. Šarm el Šeik, ekskluzivno letovalište sa klimom koje omogućava kupanje tokom cele godine, stekao je međunarodnu popularnost izgradnjom velikog broja luksuznih hotela i zabavnih sadržaja specijalno namenjenih porodicama sa decom, ali i mladima koji vole bogat noćni život. Hotel AA Grand Oasis 4 zvezdice se nalazi u živopisnom zalivu Sharks Bay, 2 km od aerodroma, 10 km od zaliva Nama Bay, na prvoj liniji od mora, 200 metara od plaže. Osim uživanja u kristalno plavom moru i potpunoj privatnosti uz bazene i predivnu plažu, ovaj hotel je odlično mesto za porodice. Cena za sve polaske od 30. juna do kraja jula je samo 359 evra za all-inclusive uslugu sa prevozom. Svake nedelje United nudi velike popuste na određene polaske i odabrane hotele, pa je najbolje redovno pratiti ponudu putem sajta www.united.rs. Specijalna ponuda za polazak 30. juna. 50 evra popusta po rezervaciji za određene hotele.